Sa više od 1500 studenata iz Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja, Medicinski fakultet u Foči jedan je od najuspješnijih u akademskoj zajednici. Obilježavanje 24 godine postojanja bile su prilika da se ukaže na jedinstveni centar za biomedicinske nauke, ali i nove projekte u razvoju nastave i nauke. Druga je godina otkako na Medicinskom fakultetu uspješno radi jedini centar za biomedicinske nauke u Srpskoj. Dobro opremljen pruža priliku za dokazivanje budućim doktorima medicinskih nauka. Znači, već možemo da planiramo svoje doktorske disertacije koje idu planiranim tokom. Planirali smo da to zaista bude na jednom evropskom nivou i onda kad smo takve standarde postavili, onda sve mora da prati taj cilj. Nastava je usklađena sa principima Evropske direktive na sva tri ciklusa studija. Kako bi naši studenti, nastavnici i saradnici mogli da se razmenjuju sa fakultetima u okruženju, naravno sa Evropskim fakultetima. Plaketa Fakulteta za multidisciplinarni razvoj pripala je prorektoru Univerziteta Dejanu Bokonjiću. U okviru svečanosti postavljene su i biste prvim dekanima Medicinskog i stomatološkog fakulteta Boriši Staroviću i Olgi Plakojević.